Banjalučki parlamentarci su se u proteklih nekoliko mjeseci suočili sa novim izazovima. Nije bilo nimalo jednostavno raditi u novim okolnostima uslijed epidemije koronavirusa. I pored svega uradili smo veliki posao, kaže Bora Bosančić, odbornik Demosa u Skupštini grada. Kad je u pitanju Skupština grada, sjednice Skupštine grada održavale su se upravo u Banskom dvoru na drugoj lokaciji, imajući u vidu posebne mjere koje smo morali da ispoštujemo. I pored toga Skupština grada je donijela značajan broj odluka, pogotovo ove koje se tiču pomoći i podršci samoj privredi, određenim mjerama kako bi određeni privredni subjekti sa što manje, da kažem, težine situacije prebrodili ovu krizu, i to su bile odluke Skupštine grada. Ono što možemo također istaći da ova zadnja sjednica Skupštine bila zaista sa nekih 115 tačaka i da se sve investicije grada nastavljaju i dalje, da smo uspjeli i pored pada prihoda u budžetu grada za jedan značajan iznos da se u ovoj godini nastavljaju sve investicije. Da su gradski odbornici odradili veliki posao u dosta teškim okolnostima, ne spori ni banjalučki gradonačelnik Igor Radojičić. Ipak još dosta posla je pred odbornicima. Krajem avgusta ili početkom septembra razmatraće se prijedlog rebalansa gradskog budžeta. Nacrt je već usvojen na onoj vanrednoj sjednici, ali prijedlog rebalansa nadam se da ćemo imati spreman negdje evo za drugu polovinu augusta ili početak septembra. Još je suviše otvorenih pitanja i na prihodovnoj i na rashodovnoj strani da bismo u ovom momentu mogli da ponudimo nešto što bi zatvorilo ovu godinu. U toku je javni poziv za emisiju obveznica grada Banja Luke. On bi trebao negdje do kraja iduće sedmice da se završi. Dobili smo 4 miliona maraka od Vlade Republike Srpske koje nisu bile planirane do sada. Hvala naravno na ovoj pomoći i podršci koji će pomoći održavanju likvidnosti i plaćanju redovnih troškova i obaveza grada. Uglavnom, puno je otvorenih pitanja, niko ne može u stvari predvidjeti u ovom momentu ekonomska kretanja. Cijela ekonomija je pala, samo posljedice toga su javni prihodi koji su pali i svi smo u procjenama kako će to izgledati u drugoj polovini godine. Gradski parlament je uspješno ispunio sve zadatke u dosta teškim uslovima, kaže predsjednik Skupštine Zoran Talić. Naredno zasjedanje na kojem će se naći rebalans budžeta očekuje nas krajem avgusta ili početkom septembra. Donijeli smo tu odluku da 41. sjednicu Skupštine grada održimo ili krajem avgusta, to negdje oko 26. augusta, ili tamo negdje oko 2. ili 3. septembra, tu negdje u tim nekim rokovima da razmatramo prijedlog rebalansa budžeta. Gradonačelnik će sigurno opširnije da kaže šta bi to što bi trebalo da se nađe u samom rebalansu budžeta i da onda otprilike možda najvjerojatnije krajem avgusta mjeseca, odnosno u drugoj polovini avgusta mjeseca dogovorimo i dalju dinamiku samog parlamenta. A dinamika rada parlamenta bit će podređena činjenici da nas ove godine očekuju lokalni izbori, te da bi odbornici do početka predizborne kampanje trebali realizovati plan rada Skupštine usvojen krajem prošle godine.